znači 19 udruženja iz oblasti socijalne zaštite bilo je na finansiranju i to putem programskih aktivnosti. Programske aktivnosti se odbijaju svake godine u kontinuitetu. Raspiše se na vreme konkurs, nakon usvajanja budžeta prošle godine, odnosno 2020. raspisan je na vreme, decembra meseca, tako da su udruženja imala sredstva već u januaru i februaru. Mogli da potpišu ugovornu obavezu sa gradom. Pošto postoji monitoring praćenje tih programa i lica iz Sekretarijata za dečju zaštitu, mi ih obilazimo, pratimo njihove programske aktivnosti, dajemo stručnu i drugu podršku. Mogu vam reći, bez obzira na pandemiju, da skoro u velikom procentu su udruženja uspela da realizuju svoje programske aktivnosti, ako ne fizički, makar online, ako je trebala neka prezentacija. Znači sve to, ništa nije uskraćeno njima, a naročito su se istakli, znači istakla i opravdala sredstva koje su dobili. Budžetska pozicija je bila 22 miliona za socijalnu zaštitu, a 5 miliona za boračku i invalidsku zaštitu. U okviru boračke i invalidske zaštite u prošle godine je bilo na finansiranju 6 udruženja. Kako imam informaciju od strane grada i da pozicija neće biti smanjivana, neće biti uvećavana, ali je to značajna pozicija, ali neće biti smanjivana. Iako su mnoge druge pozicije zbog racionalizacije umanjene, njima se ništa neće umanjiti. I tako da kažem da imali su udruženja, su se samo organizovala, imali su svoja lica koje se iz različitih struka. Evo, napomenuo mi jedan pozitivan primer, Marije Milanović, koja je pružala i psihološku podršku svojim članovima. Nije samo to slučaj sa njom, znači i udruženja Dragana Rodić putem medijske kampanje i mnogo drugih udruženja na svoj način i u okviru svojih specifičnih programa učinili su pozitivan korak da olakšaju život i sebi i svom članstvu. I zaista se to odvijalo i nije se toliko osetilo, iako sami znamo da je pandemija pogodila sve strukture pa i njih. Pomenuli ste da je jedna od novina i inovacioni kamp. Da, to je novina. U tom inovacionom kampu, ja sam uključen kao višegodišnji predsednik saveta, kao nosilac izazova. Mi smo se planirali da u okviru strategije strateškog razvoja grada Niša do 2027. godine, izrada najznačajnijih dokumenta, fokusirali smo se baš na socijalnu mobilnost, ako se zove tema, i stvaranje najpristupačnijeg okruženja u Nišu za kretanje osoba sa invaliditetom, gde predviđamo u viziji te strategije da grad Niš bude i najpristupačniji grad po mogućnosti u Srbiji. To bi ipak bio značajan korak. Toliko je bilo zanimljivih ideja na kampu. Kamp je organizovan od strane Privredne komore, Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj grada, najznačajnijih institucija, to u saradnji sa naučnim tehnološkim parkom. To je jedna novina i uključeni su projekti, postavlja se temelj ne samo strategije za razvoj grada, nego temelj finansiranja i saradnja sa ministarstvima, nadležnim ministarstvima kad su projekti u pitanju i projekti kad je u pitanju od vitalnog značaja sa Evropskom unijom. Tako da će udruženja i sve asocijacije koje su budu opredelili na apliciranje tih projekata i tekako preko kampa će imati mnogo veću prođu, mnogo veći kapacitet i prepoznavanje potreba. Na kampu je bilo toliko zanimljivih ideja da to, kad bude izrađen dokument, vi ćete biti pravovremeno obaveštena javnost, a ono bi rekao, fokusiranje jeste za socijalno preduzetništvo, kao jedna zanimljiva tema, pa je bilo reći i o nastavak priče za decu, hipoterapije, kao značajna za decu sa mentalnim invaliditetom. Dalje, jedna zanimljiva inicijativa, ideja jeste i ona stara ideja da se, eto, pretvori poligon kasarne ovde na Panteleju za obuku pasa vodiča, što bi tu uslugu, jako je skupa, mogli da nudimo šire, a imamo već zemlje u okruženju koji su i tekako razvile tu uslugu. Imamo Hrvatsku, imamo Bugarsku, može se razviti međugranična saradnja i tako dalje i tako dalje. Ali taj, naročito je bila zanimljiva priča na kampu, različite aplikacije putem za online, putem mobilnih telefona, toliko zanimljivih, znači to će tek javno da znamo.